gospodine Tepavčeviću. Pričali smo o problemima u Gacku. Šta je sa Ugljevikom? Vidite, Ugljevik je u ovoj godini do sada imao preko 20 neplanskih ispada, što dodatno stvara troškove. Znači, stvara i Ugljeviku, a stvara problem i elektroprivredi u tim trenucima. Uvozi onu dnevnu električnu energiju koja je najskuplja na tržištu. Gacko je u ovoj godini 98%, preko 98% je koeficijent pouzdanosti termoelektrane Gacko. Objekta koji je star od 40 godina. Da smo imalo investirali tu, mi bismo imali i veću, u smislu veće količine proizvodne električne energije, imali bismo i bolji rezultat. Još jednu stvar, malo prije sam rekao koliko će elektroprivreda biti u gubitku. Na 18.11. elektroprivreda, ta koja je Gacko isporučila električnu energiju, je imala prispjelih obaveza za naplatu prema Gacku da mi naplatimo od njih 27,2 miliona. A u tom trenutku su naša potraživanja od njih iznosila i već više od 43 miliona. Govorimo o sistemu kako je to organizovano.